Prijedor je domaćin kreativnog vikenda koji traje od danas do nedjelje. Ova trodnevna manifestacija uvod je u projekat Kreativna revolucija 2021-2022. godina Asocijacije za razvoj i saradnju iz Banja Luke. U projekat će biti uključen i grad Prijedor, što je danas ozvaničeno potpisivanje memoranduma o saradnji s predstavnicima ove banjalučke nevladine organizacije. Iz asocijacije pojašnjavaju šta stoji iza kreativne revolucije. Sa idejom da pokrenemo kreativne industrije u našoj republici i da u suštini se pripremimo za narednu godinu kada proslavljamo 30 godina Republike Srpske i da između ostalog stvorimo neku pozitivnu klimu između privrednika, između javnih institucija i svih drugih pojedinaca koji se bave kulturom. Zadovoljstvo potpisanim memorandumom izrazio je gradonačelnik Prijedora. Kako je rečeno, Prijedor se pridružio lokalnim zajednicama koje će u buduće, nakon formiranja Savjeta za kreativnu industriju pri kabinetu predsjednice Republike Srpske, biti član ovog tijela zajedno sa Asocijacijom za razvoj i saradnju. Ovo nisu samo u pitanju manifestacije koje će se provoditi ovih dana, već u narednom periodu očekujemo i neke infrastrukturne projekte iz oblasti kulture i svega onoga što će ovdje biti predstavljeno. Cilj je stvaranje povoljnog okruženja za naše kreativce i edukacija i obuka naših mladih kadrova u ovom pravcu. Također, međunarodno predstavljanje grada kroz ove radionice je jako bitno za grad Prijedor i širenje auditorija za naše umjetnike i kreativce. U okviru kreativnog vikenda danas je otvorena izložba u prostorijama Udruženja likovnih umjetnika grada Prijedora. Na izložbi su predstavljeni najbolji radovi prijedorskih studenata Akademije umjetnosti u Banja Luci nastali u posljednjih 15 godina, te grafike i fotografije Igora Motla. Organizatori kreativnog vikenda pozivaju građane da prisustvuju brojnim sadržajima koje nudi ova manifestacija. Zbog vremenskih prilika, koncert i predstava večera su održani u Prijedorskom pozorištu, ali bi sve ostale aktivnosti trebalo da budu organizovane u Ljetnoj bašti.